večeras sa vama Eldar Hurić. Dobro večer. Počinje Dnevnik 2 radio televizije Tuzlanskog kantona. Na početku izdvajamo vijesti i teme dana. Značajni pomaci na međunarodnom aerodromu Tuzla. Od danas putnici sa Tuzlanskog aerodroma mogu putovati u Tursku. Ono što slijedi jesu dodatna sredstva za subvencioniranje letova koja su očigledno neophodna da bi iste uspostavili. U Domu zdravlja Tuzla organizovano polaganje specijalističkog ispita iz urgentne medicine. Jako smo ponosni što smo ovo dočekali. Ministar Hurtić u Bratuncu simbolično položio 11 ruža u rijeku Drinu, odajući počast za 11 nevino stradalih osoba. Požar na deponiji u Kladnju problematizirao pitanje odlaganja otpada na području Tuzlanskog kantona. Ko je odgovoran za šumske požare i požare na deponijama? Mogu li se oni spriječiti? Ovo je situacija u kojoj jedinice lokalne samouprave ne mogu odgovoriti sami. Požare osim profesionalnih vatrogasaca gase i oni iz dobrovoljnih vatrogasnih društava. U Kladnju je ovo društvo nabavilo 2 nova vatrogasna odijela. Sa potpunom opremom za gašenje u otvorenom plamenu i to je ono što je nedostajalo. Sutra u Bosni i Hercegovini pretežno sunčano vrijeme. Značajni pomaci na međunarodnom aerodromu Tuzla. Slijetanjem aviona iz Istanbula uspostavljena je saradnja sa turskom aviokompanijom Pegasus. Ova saradnja ocjenjena je od iznimne važnosti za obje učesnice. Sa prvim avionom iz Istanbula stigla je i visoka delegacija Republike Turske. Upriličen je i radni sastanak u vladi Tuzlanskog kantona. Inače, međunarodni aerodrom Tuzla zvaničnu saradnju uspostavlja i sa turskom niskobudžetnom aviokompanijom AJet. Prvi let sa ovom kompanijom za Istanbul najavljen je za oktobar. 7 sati i 30 minuta. Međunarodni aerodrom Tuzla. Prvi avion turske kompanije Pegasus na pisti Tuzlanskog aerodroma. Putnici, gužve i još jedna destinacija na rasporedu letenja ovog aerodroma. Prvi let iz Istanbula za Tuzlu jutros je uspješno realizovan. Kada govorimo o popunjenosti aviona, dakle, pun avion je došao iz Istanbula. U odlasku su također zadovoljni, samo 20 mjesta slobodnih je bilo, dakle, u odlasku iz Tuzle za Istanbul. Sudeći po ovome, izgledi za uspješnu saradnju Međunarodnog aerodroma Tuzla i turske aviokompanije Pegasus su dobri. Putnici koji su stigli iz Istanbula zadovoljni su letom. Po tome možemo suditi o kvalitetu ove kompanije. Prvi put dolazimo u Bosnu i Hercegovinu. Avionska karta je jeftinija pa smo se odlučili posjetiti ovu zemlju. Želimo posjetiti Bosnu i mislim da je ova zemlja veoma lijepa. Njena priroda također. Prvi put dolazim ovdje i stigla sam sa svojom porodicom. Izabrali smo Pegasus jer je jeftinija karta. Zadovoljni smo letom. A svake subote će ova turska aviokompanija prevoziti putnike iz Tuzle do Istanbula i obratno. Saradnja sa Pegasusom je od velike važnosti. Čak je i mogućnost proširenja broja linija otvorena. Ono što je bitno spomenuti za Pegasus da ima u svojoj floti 110 aviona, da leti u 53 države na preko 140 aerodroma. Za ovu godinu je proglašen za aviokompaniju sa najmlađom flotom i sve to govori koliko je ozbiljna aviokompanija i sve to je niskobudžetna aviokompanija. I evo, stvorili smo uslovi i vjerujemo da će naši putnici da daju dobar odziv, da će imati dobra punjenja i da se povećava obim posla. Ovaj let koji smo započeli trenutno sedmično sa jednim letom, nadam se da ćemo u narednom periodu imati priliku da povećavamo broj letova. Biće nam čast i zadovoljstvo da možemo narodu Tuzle ponuditi jeftine karte kako za Istanbul, tako i za druge svjetske destinacije. Pregovori sa Pegasusom počeli su još prije 3 mjeseca, kažu iz kantonalne vlade. Dobre vijesti koje danas imamo plod su ulaganja i truda da aerodrom Tuzla svojim putnicima osigura sigurne letove i izbor kada je u pitanju broj destinacija. To je veoma važna tačka javno preduzeće koje je od strateškog interesa za vladu Tuzlanskog kantona, za skupštinu Tuzlanskog kantona. Mi smo našim izdvajanjem za ove infrastrukturne projekte koje danas imate priliku vidjeti da su evo u nekim završnim fazama pokazali koliko nam je stalo do aerodroma, a ono što slijedi jesu
dodatna sredstva za subvencioniranje letova koja su očigledno neophodna da bi iste uspostavili, naročito tamo gdje nam jeste interesa, to je dijaspora. U prvom avionu Pegasusa koji je danas sletio u Tuzlu stigla je i visoka delegacija za promet i infrastrukturu Republike Turske. Postoji jedna historijska veza između Tuzle i Republike Turske i mi tu vezu sada ojačavamo. Pokretanjem ovih letova mi vjerujemo da će se ove veze produbiti i da će nastaviti jednom uzlaznom putanjom. Mi kao Direkcija za civilno vazduhoplovstvo Republike Turske pružamo na raspolaganje generalno Bosni i Hercegovini, posebno Tuzli, Tuzlanskom kantonu, sve svoje resurse koje raspolažemo i kad je u pitanju edukacija i sve ono što možemo doprinijeti kako bi ova regija napredovala. Ono što je ključno jeste da uspostavljanje ove saradnje donosi brojne benefite za ovo područje. Nadam se da ćemo znati iskoristiti i da ćemo motivisati brojne potencijalne turiste iz Republike Turske da dolaze u naš grad, u naš kraj i da ćemo stvoriti jednu novu priču, jednu novu pretpostavku i za ekonomski razvoj i grada Živinica, Tuzlanskog kantona. Realizovanje prvoga leta bila je i prilika za održavanje radnog sastanka predstavnika vlade kantona i Republike Turske. Nakon toga upriličen je i turistički obilazak grada Tuzla. Ministar za ljudska prava i izbjeglice Bosne i Hercegovine Sevlid Hurtić posjetio je danas Bratunac gdje je obišao lokaciju na kojoj su stradali migranti koji su pokušali preći granicu iz Srbije u Bosnu i Hercegovinu. Posjeta je organizovana s ciljem da se na licu mjesta sagleda situacija i da se procijene potrebe za dodatnim mjerama u cilju zaštite ljudskih prava migranata i očuvanja sigurnosti lokalnog stanovništva. Ministar Hurtić sastao se sa predstavnicima granične policije Bosne i Hercegovine, civilne zaštite Republike Srpske, vatrogasnog društva opštine Bratunac i sa načelnikom opštine Bratunac koji su angažovane na pružanju pomoći migrantima. Izrazio je zabrinutost zbog izazova sa kojima se suočavaju migranti koji pokušavaju preći granicu, naglašavajući da je potrebno uložiti dodatne napore kako bi se osigurala njihova sigurnost, ali i zaštitili interesi i sigurnost građana Bosne i Hercegovine. Ne može više ovako. Mislim da treba i naše ljude koji pomažu migrantskoj krizi procesuirati i da su naši ljudi u lokalnoj zajednici krivci za smrt 11 ljudi. Svi znaju otprilike ko su ti ljudi, evo ovaj što je bio u ovom procesu prekuče gdje su ti migranti, zna se koji objekstuje, on ima već i suđenje, ne završava se i poziva mi tužilaštvo i sud da što prije to procesuiraju, da ne dobije minimalnu kaznu godinu dana ili dvije, da dobije maksimalnu kaznu. Evo, za ovu kaznu je minimalna kazna 10 godina zatvora, jer to je krijumčarenje sa smrtnim posljedicama. 11 ljudi je mrtvi. Ministar Hurtić je simbolično pustio 11 ruža u rijeku Drinu, odajući počast za 11 nevino stradalih osoba, čiji su životi tragično izgubljeni u ovom kraju. Održao je i sastanak sa načelnikom opštine Bratunac Lazarom Prodanovićem na kojem su razmatrane moguće mjere za poboljšanje upravljanja migrantskom situacijom. Očekujem veći stepen saradnje od lokalnog nivoa do najviših institucija za provođenje zakona i u tom smislu praktičan dokaz tome je današnji pristup ministra Hurtića, ali smatram da granična policija Bosne i Hercegovine, SIPA, tužilaštvo i sud Bosne i Hercegovine moraju intenzivno raditi na neutralizaciju ozbiljno ojačanih kriminalnih grupa, posebno na području opštine Bratunac, kojoj pripada 67 km lijeve obale Drine. U tom smislu smatram da se ne treba podcijeniti to, potencijalne buduće posljedice toga mogu biti katastrofalne. Nama kao lokalnoj zajednici potrebna je pomoć. Ministarstvo za ljudska prava i izbjeglice Bosne i Hercegovine će u narednom periodu intenzivirati saradnju sa lokalnim vlastima i međunarodnim organizacijama kako bi se osigurala efikasna podrška u upravljanju migrantskom situacijom. Zaključeno je da je zato neophodna bliska saradnja između državnih, entitetskih i lokalnih vlasti.
Dom zdravlja Tuzla prvi put na području Federacije Bosne i Hercegovine organizovao je polaganje specijalističkog ispita iz urgentne medicine. Organizovanje specijalističkog ispita iz ove oblasti na primarnom nivou s ispitnom komisijom koju čine samo specijalisti iz urgentne medicine je ujedno i priznanje struke i naučne zajednice ljekarima, specijalistima urgentne medicine iz ove zdravstvene ustanove. Naša zajednica bogatija je za još jednog izvrsnog ljekara urgentne medicine, koji je pokazao zavidno znanje i postavio visoke medicinske standarde za buduće ispitanike. U svakom slučaju je benefit ogroman. Svaki specijalista urgentne medicine je veliki doprinos lokalnim zajednicama. Kolega koji je polagao specijalistički ispit je dolazi nam iz Doma zdravlja Gračanica. Kolega koji je pokazao zaista zavidno znanje i evo na njegovu inicijativu, ja to moram reći, je pokrenuta procedura da on bira kandidate za ispitnu komisiju iz reda urgentaša. To zaista nikad nije bilo i zbog toga smo to smatrali bitnim. Položen specijalistički ispit iz urgentne medicine i rad u službi hitne medicinske pomoći nezamjenjiv je temelj znanja i medicinskih vještina, bez obzira kojom granu medicine ćete se baviti u budućnosti, kazao nam je dr. Ševko Sulejmanović. U ovoj oblasti, dodaje, morate razmišljati brzo, raditi efikasno i imati širok dijapazon teoretskog i praktičnog znanja. Urgentna medicina je, ajmo reći tako, prilična nepoznanica većini naših stanovništva, kolegama, nažalost, u smislu da se, neću reći podcjenjuje, ali da se ne doživljava ozbiljnom granom urgentne medicine. Nadam se da će ovo biti nekakva promjena, odnosno u stvari da će urgentna medicina postaviti na mjesto koje je stvarno pripada, gledajući zemlje u okruženju, u svijetu, u Europi i mjesto koje urgentna medicina zauzima. Veoma je važno da je naš kanton dobio vrhunskog stručnjaka koji je pokazao zavidno znanje i postavio visoke medicinske standarde za buduće ispitanike. A razlog za još veće priznanje jeste činjenica da je u ovom slučaju napravljen i presedan prilikom polaganja specijalističkog ispita, kaže načelnica službe hitne medicinske pomoći Doma zdravlja Tuzla, doktorica Leila Koluglija Memišević, pojašnjavajući i zašto. S obzirom da su ispitnoj komisiji bila tri specijalista urgentne medicine, koji su i najkompetentniji da kažem da ispituju kandidate iz te specijalnosti, a posebno nam je drago i ponosni smo što su sva tri člana ispitne komisije dolaze iz jedne ustanove, iz hitne pomoći Tuzla, Doma zdravlja. Organizovanje specijalističkog ispita iz urgentne medicine na primarnom nivou sa ispitnom komisijom koju čine specijalisti iz urgentne medicine je posebno priznanje stručnjacima koji su danas na marginama. Ja kažem priznanje i struke i naučne zajednice i svim ljekarima, specijalistima urgentne medicine koji su nekako, moram reći, malo na margini, jer radimo kao specijalisti na primarnom nivou u smjenama, to je smjenski rad. To je jedina specijalizacija gdje na primarnom nivou ljekari rade, specijalisti rade noću. Tako da je nam to posebno, evo da kažem, značaj i priznanje i jako smo ponosni evo što smo ovo dočekali. Urgentna medicina je grana medicine koja se fokusira na dijagnozu i tretman akutnog oboljenja i povreda koje zahtijevaju trenutnu medicinsku pažnju. Stoga je iznimno važno da u urgentnim centrima imamo stručnjake poput doktora Sulejmanovića koji su u svakom trenutku spremni unesrećenima pružiti adekvatnu zdravstvenu zaštitu. Kozarstvo u Bosni i Hercegovini ima dobru perspektivu i proizvodi od kozijeg mlijeka su sve više na cijeni, ali su se uprkos tome tek manja gazdinstva počela baviti njegovom preradom. Na velike pogone za preradu mesa i mlijeka još ćemo čekati. Na području Tuzlanskog kantona imamo nekoliko manjih gazdinstava i firmi koje se ozbiljnije bave kozarstvom, te su se iskušali u preradi kozijeg mlijeka. Krenulo je kao ideja za ispunjavanje ličnih potreba, ali je veoma brzo proizvodnja kozijeg mlijeka na farmi koza na obroncima Ozrena prerasla u ozbiljan biznis. Od nekoliko desetina porastao je broj koza koje su u muži. Sada tačan broj, recimo, moćemo reći nekoliko 240 koza da imamo.
one svaki dan, znači što je prednost onoga što daju proizvodi od kozijeg mlijeka, je to što su oni svaki dan na ispaši. I svaki dan se izvode vani i nisu vezani za štalu. Sve to doprinosi izuzetnoj kvaliteti mlijeka. Ona plodove bere, baš sam posmatrao, plodove šipka, plodove onoga trnini, malinu, ostrugu najviše voli. Na ovoj farmi koza svakog dana pomuze se od 100 do 120 litara mlijeka. Muža je automatizovana, a posebno je zanimljiva činjenica da se iste količine mlijeka dobiju i tokom zime. To omogućava planska oplodnja. Planski se vrši oplodnja, oplodnja se vrši prirodno, dakle nije inseminacija koju vrše veterinarske stanice, nego se vrši prirodno, puštamo jarčeve među koze svako nekoliko mjeseci. Za dobru proizvodnju bitan je izbor pasmine. Naši sagovornici hvale alpsku i sanjsku kozu. A kada je tržište u pitanju, najveći potrošači kozijeg mlijeka, sireva i sirutke su u Sarajevskom kantonu, iako i na području Tuzlanskog kantona raste potražnja. Za one koji se namjeravaju baviti kozarstvom, evo i jednog savjeta. Svako ko želi započeti ovaj biznis, treba prvo da napravi svoj plan. I šta hoće u budućnosti od toga da napravi, to je jedan dugoročni plan. Mi sada, evo ovdje smo već 8 godina i mi još uvijek nismo stali. Znači, naši planovi su još uvijek ti koji se trebaju dostići u narednom periodu. Tako da je prvo i osnovno da se napravi jedan plan i šta želi od toga svega da uradi. Da li on želi da radi samo uzgoj, prodaju mlijeka, onda da prodaje jariće ili neke stvari, samo tako da obnavlja malo, da kažemo, drži neki desetak koza i na taj način funkcioniše i samo se bavi prodajom jarića, to je jedan biznis. Drugi biznis je da li želi da radi farmu, da radi proizvodnju mlijeka. Korisna je informacija da će vaš biznis podržati institucije vlasti. U 2023. godini pravo na poticaj ostvarilo je 8 proizvođača kozijeg mlijeka iz Tuzlanskog kantona. Oni su iz federalnog budžeta povukli blizu 95.000 maraka. Naši poljoprivrednici koji se bave rasplodom koza, njih 9 prošle godine je kroz poticaj dobilo oko 28.000 konvertibilnih maraka. Nedavni požar na deponiji u Kladnju ponovo je problematizirao pitanje odlaganja otpada na području Tuzlanskog kantona. Dok požari i dim sa deponija ugrožavaju stanovnike okolnih mjesta i potencijalno mogu dovesti i do šumskih požara, nameće se pitanje ko je odgovoran i da li se to moglo ili može u budućnosti spriječiti. Požar na deponi stanovi u Kladnju izbio je 1. avgusta. Nad ljudskim naporima 3 dana nakon njegovog početka, požar je lokalizovan, odnosno zaustavljeno je njegovo širenje. Sedmicama iza toga se radilo na gašenju požara. Zbog požara na deponi danima se širio dim koji bi mogao biti opasan za građane. Koliko je zrak opasan znaće se uskoro, jer će u blizini deponije biti postavljena mjerna stanica koja će pratiti kvalitet zraka na ovom prostoru, kaže Senad Šarić, pomoćnik načelnika službe za civilnu zaštitu Kladanj. Imali smo mi požare na deponiji i prethodnih godina, ali puno manjeg intenziteta. Ovo sad nas je i psihički, i fizički, i financijski iscrpilo. Ovo je situacija u kojoj jedinice lokalne samouprave ne mogu odgovoriti same. A Kladanj nije bio sam, jer je na gašenju deponije bilo angažovano 10 vatrogasnih jedinica sa Tuzlanskog kantona sa 13 vozila. Vlada Tuzlanskog kantona je također pomogla. Odobreno je 20.000 konvertibilnih maraka pomoći ovoj općini za hitne intervencije. Ministrica prostornog uređenja i zaštite okolice Tuzlanskog kantona Anela Ajšić kaže da je požar na deponiji u Kladnju sve nas podsjetio na važnost racionalnog odlaganja otpada. Mi smo donijeli i kantonalni propis, odnosno kantonalni plan upravljanja otpadom, u kojem smo možda najbolje i pokazali trenutno stanje na Tuzlanskom kantonu što se tiče otpada od podataka koji su u vezi određenog broja divljih deponija, bez obzira koliko je to nemoguće tačno locirati. Evo, i mi smo uspjeli na osnovu podataka koji smo dobili od opština da definišemo i broj divljih deponija, da definišemo način prikupljanja otpada u tim jedinicama lokalne samouprave. Požari na deponijama na Tuzlanskom kantonu nisu rijetka pojava, podsjeća Hanifa Selamović, sekretar kantonalne uprave civilne zaštite Tuzlanskog kantona. U mjesecima kada nisu visoke temperature, manjeg su intenziteta.
ovi požari nam govore da nešto svi moramo raditi drugačije. I oni koji upravljaju otpadom i građani koji odlažu otpad. Odnosno, nemojte da se bavimo samo otklanjanjem posljedica kad se desi, moramo nešto mnogo ranije raditi. Lokalne zajednice bi trebale raditi na smanjenju količina otpada kroz uvođenje primarne selekcije otpada, kaže Džemila Agić, direktorica Centra za ekologiju i energiju Tuzla. Podsjeća i na važnost sanacije postojećih deponija. Mora se napraviti otplinjavanje kontrolisano, jer mi tamo imamo plin i on neće nestati. Ali se mora napraviti mjerenja, projekat, instalirati prikupljanje i izdvajanje plina i ukoliko se radi o velikim količinama, onda proizvodnju plina, ali ako su manje količine, onda kontrolisano spaljivanje na bakljama, na deponijama. Sve to treba raditi s ciljem prevencije požara poput onog u Kladnju. Ono što će popraviti stanje u ovoj oblasti je otvaranje sanitarne deponije Ekosep u Živinicama. Otplinjavanje, selekcija i obrada otpada, kompostiranje, sve će se to raditi na ovoj deponiji koja se gradi da čuva prirodu. A kada smo kod Kladnja, dobrovoljno vatrogasno društvo Kladanja dobilo je novu opremu, 2 vatrogasna odijela sa maskama. Vrijedna oko 18.000 konvertibilnih maraka obezbijedila je općina Kladanj preko Američke agencije za međunarodni razvoj. Time je omogućeno i gašenje u otvorenom plamenu. Ulaganje u opremanje dobrovoljnog vatrogasnog društva Kladanj i struktura civilne zaštite bit će nastavljeno. Dobrovoljno vatrogasno društvo Kladanj ima 5 članova. Najmlađi je Velija Golić. Kaže da je jedva čekao da napuni 18 godina kako bi mogao postati vatrogasac kao njegov otac. Otac je komandir vatrogasnog društva. Od malih nogu sam uvijek sa njima. Ide na te intervencije. Dok sam manji bio, nisam smio nigdje od kamiona, samo sam gledao. Pa sam dosta je naučio i sad napunio sam te godine, završio školu. Želja mi je bila da se zaposlim Eto, uspio sam, zaposlili smo, baš mi je drago. Volim ovaj posao, idem srcem. Velija je u dobrovoljnom vatrogasnom društvu Kladanj već 9 mjeseci. Gasio je požare i spašavao unesrećene u saobraćajnim nezgodama. Kaže da je opremljenost sada bolja. Prošle godine su dobili cisternu i hidraulična klješta za intervencije u slučaju saobraćajnih nesreća, a ove godine su dobili odijela. Prije nekoliko dana zajedno sa USAID-om, odnosno sa organizacijom CRS, nabavili smo 2 vatrogasna odijela sa potpunom opremom za gašenje u otvorenom plamenu i to je ono što je nedostajalo. I vjerujte, često put vatrogasci su rizikovali svoj život, ulazili u otvoren plamen da bi zaštitili živote i imovinu građana. Prema tome, za nas jako značajno za vatrogasce. Ta 2 seta su prilično puno i koštali, negdje oko 18.000 KM-ova. Članovi dobrovoljnog vatrogasnog društva Kladanj kažu da im je sada lakše obavljati rizične intervencije. To su specijalna odijela koja podnose visoke temperature. Znači, tu smo dobili izolacioni aparat sa kisikom, maske, specijalne rukavice. Znači, svu potrebnu opremu koju prije nismo imali, znači za tipa zatvornih požara, sad imamo, znači možemo da djelujemo izuzetno efikasno. Kad izađem tek iz požara, mogu da dođem do sebe onda, ali uvijek nešto u kamionima, pa nešto se popio, osježi se i onda. Zeznuto je pravo. Sad smo dobili ova izolaciona odijela, s ovim možemo, pa ne znam, od nekih možda sat i nešto biti u zatvorenom prostoriji da ne izlazimo nikako. Isto ove boce upozoravaju kad spadne pritisak na 50, onaj bari, onda se te upozoravate da možeš, samo da imaš vremena da izađeš iz kuće, onda se mijenja boca, ulazi se opet, tako je šta je, tako. Međutim, kada su veći požari i kada je gašenje komplikovanije u slučaju da je teren miniran ili prijeti eksplozija metana kao na deponiji i stanovi, neophodna im je pomoć drugih vatrogasnih jedinica i struktura civilne zaštite. Tada se angažuje dodatna oprema i ljudstvo u skladu sa sporazumom o uzajamnoj pomoći lokalnih zajednica Tuzlanskog kantona potpisanim prošle godine. Bio ovo ujedno i posljednji sadržaj u Dnevniku. U nastavku pogledajte sportske novosti i vremensku prognozu. Hvala na pažnji.